Radnici drvne industrije Nova Dipo iz Gornjih Podgradaca okupili su se ispred prostorija niskogradnje u Banja Luci sa zahtjevom za izmirenjem zaostalih plata i doprinosa. Ne dođe li do izmirenja zaostalih plata i doprinosa, najavljaju i dolazak pred vladu Republike Srpske. Nakon niza protestnih skupova u Gornjim Podgradcima i Gradišci, radnici Nove Dipo došli su pred sjedište niskogradnje u Banja Luci. Ljubo Ćubić, vlasnik Nove Dipo i niskogradnje, pred nezadovoljne radnike nije izašao, jer je, kako je radnicima saopšteno, na službenom putu u inostranstvu. On je nam obećao da će ispuniti sve obaveze prema nama, znači da će država preuzeti na sebe da nam uplati te doprinose i da možemo ići na biro da primamo iz biroa što imamo primati, i mi smo na to pristali. Evo koliko je već prošlo vremena, međutim, od tada ništa. Radnici su se zahtjevom za pomoć ranije obraćali ministru financija Zori Vidović, Poreskoj upravi, pa i kabinetu predsjednika, ali sve je ostalo samo na obećanjima. Ako zahtjev u neko dogledno vrijeme, znači to je do jednog mjesec dana, ne bude nam ispunjeno, mi ćemo skupiti se nas 300, najmanje doćemo s porodicama i doćemo pred zgradu vlade i nećemo ići dok nam to ne riješi. Radnici Nove Dipo, iako svjesni da sudski procesi mogu trajati godinama, svoja prava odlučili su da potraže i pravnim putem. Ja sam kao pravni predstavnik radnika u ime 250 radnika podnijela tužbe radi naplate doprinosa protiv poslodavca, ali i protiv Republike Srpske, jer smatramo da država ima mehanizme na osnovu kojih može obavezati poslodavca da plaća, znači, doprinose, što u ovom slučaju je izostalo obzirom da je poslodavcu dopušteno da 5 godina ne uplati doprinos. Miroslav Stanić cijeli svoj radni vijek proveo je u Novoj Dipo. Nakon 40 godina rada, zbog neuplaćenih doprinosa, ne može da ode u penziju. Od decembra ne dobijamo nikakva primanja, nemamo ništa. Krivične prijave smo podnijeli protiv gazde niskogradnje, protiv direktora Beuka. To je prijavi, to su sudci, za niko još nemamo nikakvih odgovora po pitanju toga. I ne znam šta dalje. Razumijete, 40 godina ipak nije malo da se čovjek radi u jednoj firmi. Znači, jedna firma mi je, znači, od kada sam počeo raditi sa 16,5, evo do čega sam dogurao da ne mogu otići da ostavim svoje prava. Oko 250 radnika, od kojih je većina već ispunila ili uskoro treba da ispuni uslove za penziju, kažu da nemaju drugog izbora nego da istraju u borbi za ono što su vlastitim radom mukotrpno zaradili. Naredni skup, najavljuju, bit će ispred zgrade vlade.